Poljoprivreda je u prošle godini, uprkos globalnoj krizi izazvanoj pandemijom COVID-19, ostvarila rast od 4,4% u odnosu na 2019. godinu. Promet je bio negde oko spoljnotrgovinskog poslovanja u poljoprivredi, negde oko 2 milijarde i 300 miliona. To je povećanje od 16-17% odnosno na prethodnu godinu. U prošle godini u okviru podsticaja Upravi za agrarno plaćanje je isplaćeno preko 40 milijardi dinara, gde je 11 milijardi bilo za podsticaje u investicije u ruralnom razvoju i sav ostali novac, znači je bio IPARD i direktno plaćanje. Konkurse za unapređenje poljoprivredne proizvodnje raspisali su i Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu kao i Pokrajinski fondovi za razvoj privrede i poljoprivrede.